Pozdravljamo vas na početku današnje informativne emisije. Odbornici Skupštine opštine Bačka Topola zasedali su 27. decembra. Detalje sa poslednje ovogodišnje sednice donosimo u nastavku. Na posljednjem decembarskom zasedanju odbornici su tokom gotovo četvoročasovne sednice razmotrili i većinom glasova prihvatili predloženih 15 tačaka dnevnog reda. Među brojnim značajnim pitanjima o kojima se odlučivalo izdvaja se odluka o budžetu za 2019. godinu. Zeleno svetlo dobio je najznačajniji finansijski dokument čiji ukupan okvir sa delom sredstava koji se obezbeđuju i iz drugih izvora finansiranja za narednu godinu iznosi 2.072.147.000 dinara i nosi obeležje investicionog. Okvir budžetske potrošnje za 2019. godinu se utvrđuje u iznosu od 2.065.875.000 dinara. To su isključivo sredstva iz budžeta. Određeni naši indirektni korisnici imaju i sredstva iz ostalih izvora u iznosu od 6.272.000 dinara i znači sve zajedno čini bruto okvir budžetske potrošnje u iznosu od 2.142.147.000 dinara. Zahvaljujući sopstvenim, ali i već projektovanim sredstvima u budžetu autonomne pokrajine Vojvodine stvoreni su uslovi za realizaciju značajnih investicija, među kojima su izgradnja prečistača, završetak učeničkog doma, završetak radova na hotelu i izgradnja zatvorenog bazena. Pa može se reći da je prvi put budžet takve prirode da je najveći, unazad nekoliko godina i srazmeno je najveći. Drugo, sadrži puno sredstava, da kažem dobijenih sredstava i opredeljenih sredstava od strane i pokrajine i republike. I naravno može se reći da je veliki deo sopstvenih sredstava što je unutra, što ranije nije bilo. Tako da su ovi projekti sadrže i poreze koje treba opština ili investitor da obezbedi, ta sredstva su obezbedljena. Rađeni su prvi put krupni programi, ne 5-10 miliona, nego 100, 200-300 miliona, veliki programi i u nekim delovima može se reći da je to i kod prečistača negde 400 i nešto miliona dinara je sam prečistač, kod zatvorenog bazena može se reći da je to neki iznos duplo, znači nekih 800 miliona i preko toga. Može se reći sad u srazmeri ovih odnosa koje sam rekao, naravno veliki su to investicije koje će biti u industrijskoj zoni od 50 miliona, nije mala investicija od 75 miliona gde smo dobili iz pokrajine 25 miliona sredstava za završetak učeničkog doma, neće biti mala ulaganje verovatno i za završetak krova motela, zatvaranje otvora na motelu i ja se nadam da će se javnim konkursima uspjeti obezbediti da u dogledno vrijeme i motel završimo, privedemo funkciji i mislim da je jedno što je bitno, javne nabavke su za zatvoren bazen urađeni, ugovori su potpisani, čeka se da kažem da prođu praznici, da krene sa zadatkom da se to počne graditi, strogo će se odrediti ko sve, ja se nadam da ćemo odrediti nadzor u fazama i po poslovima da se tačna kontrola može strogo pratiti i oko izvođenja i oko kvaliteta, naravno puno znači i vreme, jer to moramo završiti i jednostavno ako to ne bude tako onda ćemo se nadam biti u lošem ili nije nezavidnom položaju i mislim da posebno ćemo voditi računa i o izvođenju radova na prečistaču i pored toga da bi prečistač počeo da funkcioniše mora se uraditi glavni kolektor, moraju se povezati da kažem cevasti vodovi koji treba da počne u momentu funkcionisanja, mora se obezbediti elektrika. To su sve investicije, trafu i tako dalje. O svakom ovom koraku kad govorim, to su preko 10 miliona svaka stavka, to se vidi iz budžeta i ja se radujem da smo uspeli da sastavimo jedan budžet koji nije izmišljen budžet, faktički realan, da kažem postoji izvori sredstava i postoje sredstva za ove namene, što je suština
drugčije budžet i ne može da se troši, ne mora da postoje pare, mora da se obezbedi financijska sredstva, mora da se obezbedi dokumenta i naravno javnost konkursa mora biti zastupljen, što jeste, i ostaje da dobijemo, ja se nadam, i dobrog izvođača i da to krene da se završava. Odbornici su na poslednjem ovogodišnjem zasedanju također većinom glasova prihvatili predlog statuta opštine koji se dalje upućuje resornom ministarstvu radi pribavljanja mišljenja. Odobren je i predlog o kadrovskom planu opštinske uprave za 2019. godinu kao i predlog odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u lokalnoj samoupravi u ovoj godini. Prihvaćen je i predlog odluke o mreži predškolske ustanove Bambi i mreži osnovnih škola na području opštine. Izneti su i programi poslovanja javnog preduzeća Komgrad, tržnica i javnog preduzeća za građevinsko zemljište za narednu godinu, koji su također usvojeni. Utvrđena je i odluka o matičnim područjima na teritoriji opštine. U primjeni će biti od januara i u skladu sa zakonom predviđa 4 matična područja. Sednica je okončana uručenjem prigodnih poklona i čestitkama koje su povodom predstojećih praznika i nove godine odbornicima uputili predsjednik opštine Gabor Kišlinder i predsjednik Skupštine opštine Saša Srdić. Predstavnicima medija 28. decembra obratili su se predsjednik poslaničke grupe SVM-PDD Balint Pastor i predsjednik opštine Gabor Kišlinder. Sumirajući aktivnosti i najavljujući predstojeće, između ostalog, su naveli. Povod današnje preskonferencije je jedna radosna vest. Pre nekoliko dana je u budžet Bačke Topole, opštine Bačka Topola, stigao jedan, po meni, dosta veliki iznos od 60 miliona dinara iz Republičke budžetske rezerve. Na osnovu zakona o budžetskom sistemu Republička vlada je u mogućnosti da finansira projekte za razvoj infrastrukture opština i gradova iz tekuće budžetske rezerve. Od 2014. godine postoji mogućnost da iz tih sredstava odnosno da iz tih mogućnosti dobijaju sredstva i naše lokalne samouprave. Krajem 2014. je to bila Subotica, 2015. Bačka Topola, nakon toga Senta, prošle godine Kanjiža, i evo ove godine Bačka Topola. Naravno, mi se ne bavimo time koje će biti namena ovih sredstava, to će organi Bačke Topole da odrede. Nama je bitno što iz saradnje sa strankama koje čine republičku vlast, pre svega iz saradnje iz koalicije sa Srpskom naprednom strankom, možemo obezbediti ova sredstva i za naše lokalne samouprave, pa i za Bačku Topolu. Rekao sam na početku da je to po meni jedan značajan iznos, to kažem zbog toga što sam pratio da je juče usvojen budžet opštine Bačka Topola i ovaj iznos čini nešto više od 3% celokupnogodišnjeg budžeta Bačka Topola. Znači, mi kao Savez Vojvođanskih Mađara u Narodnoj skupštini se ne bavimo samo zakonodavnim aktivnostima i zaštitom prava pripadnika nacionalnih manjina, nego pokušavamo da izdejstvujemo i finansiranje razvojnih ideja naših lokalnih samouprava, pa tako i Bačke Topole. U 15. godini znate da smo dobili isto tako već jednom povodom, kada smo napisali ili molili da se iz tekuće rezerve obezbedi za uže sređivanje centra grada, tada smo napomenuli da je najvažniji problem Venus, rušenje Venusa starog, ta sredstva od 20 miliona su potrošena za to, i naravno ova sredstva, pošto znamo da su delom za zatvoreni bazen ove godine, u stvari u budžetu za 19. godinu predviđeno 350, znači za sledeću godinu više isto red veličine, zavisi od tržišnih uslova koliko, ali najmanje toliko sredstava, i treba sređivati i
prilaz, infrastrukturu oko objekata. Ako smo tada rekli da je to uži centar sređivanja, onda ova sredstva, ako uložimo u zatvoreni bazen, oslobodit će se druga sredstva koja će biti opet usmerena za sređivanje užeg centra. Istodobno, gradi se i stadion. Stadion će nam puno pomoći oko sređivanja uopšte izgleda grada i infrastrukture iz, da kažem, njihovih obaveza, a i obaveze koje grad mora da pruži tim svim objektima. Na izborima za Savet mesne zajednice Novo Orahovo, na kojima je učestvovala samo lista Saveza vojvođanskih Mađara, izabrano je rukovodstvo koje je sa izuzetkom jednog člana ostalo u ranijem sastavu. Rad nastavljaju sa željom da se selo razvija i žiteljima obezbedi što bolji uslov za život. U prethodnom periodu je asfaltirano 2,2 km puteva, u ulicama zamenjeno je 7,5 km vodovodne mreže na kojima se priključilo 400 domaćinstava, ali potreba za ulaganjima ima. Želja je da se nastavi sa izgradnjom infrastrukture u selu, a između ostalog i da se popravi zgrada osnovne škole 18. oktobar, u kojoj nastavu na mađarskom pohađaju 92 đaka. Očekivanja su da će se obnovi škole pristupiti u toku 2019. godine. Novo izabrano rukovodstvo želi da se bavi i razvojem seoskog turizma. Duž rečice Čik se planira uređenje staze za šetnju i bicikliste, kao i da se uredi rekreativni centar za decu i omladinu. U regionalnoj privrednoj komori Subotica uručene su nagrade za poseban doprinos razvoju privrede regiona i nagrade za regionalnog poslovnog lidera za ovu godinu. Kao lideri na nivou Srbije proglašeni su Jožef Mičis iz Ade, Predrag Đurović iz Sente i Mirjana Ivanović, direktorka Livnice iz Bačke Topole. Direktor regionalne privredne komore Slobodan Vojinović predstavio je plan rada i finansijski plan regionalne privredne komore za 2019. godinu. Predstavio je i pokrenute inicijative prema lokalnim samoupravama, a na ovom skupu naglašeno je da će i u narednoj godini među prioritetima biti pružanje podrške inicijativi za smanjenje poreza i doprinosa na lične dohotke. Od septembra pod okriljem Ministarstva zdravlja u celoj zemlji postoje timovi za borbu protiv narkomanije. Tim za borbu protiv narkomanije u Severno-Bačkom okrugu, kojim rukovodi Zavod za javno zdravlje, sastavljen je od predstavnika zdravstvenih ustanova, Centra za socijalni rad, policije i tužilaštva. Zadatak tima je da se približi đacima 7. razreda osnovne i 1. razreda srednje škole, roditeljima i nastavnicima i da im objasne kakvi rizici postoje, šta dovodi do toga da dete počne da koristi drogu i koje su promene u ponašanju. Svake godine u ovo vreme čuju se ista upozorenja da bacanje petardi može da bude opasna zabava. Svedoči o tome statistika Klinike za dečiju hirurgiju. Prošle godine ukupno je bilo 20 povreda, 20 dece je zbrinuto, od toga je 3 dece hospitalizovano, a 2 je moralo da bude operisano. Najčešće su, kažu lekari, to tinejdžeri, učenici viših razreda osnovne škole i srednje škole. Ove probleme trebalo bi da smanje oštrije kazne koje su uvedene u martu ove godine. Za bacanje petardi i narušavanje javnog reda i mira preti kazna od 50.000 do 100.000 dinara ili rad u javnom interesu od 40 do 120 časova. Ista kazna je i za roditelje maloletne dece. Pirotehnika, podsjećaju stručnjaci, ne smeta samo ljudima. Procenjuje se da od srčanog udara izazvanog petardama godišnje umre 5.000 pasa. Od 1. januara naredne godine građani će moći da se prijave za novi krug turističkih vaučera. Ugostiteljima će za ovu godinu biti isplaćeno više od 96.000 vaučera. Prijave za narednu godinu počele su 17. decembra, a da će za koji dan biti istaknuta prva lista hotelijera kojima je odobreno korišćenje ovog vida podsticaja. Iz javnog preduzeća Komgrad najavljuju da su zbog praznika neradni dani 1. i 2. i 7. januar. Ovih dana neće se odvoziti kućni otpad, a ostale službe radit će po sistemu kućnog dežurstva. Tokom predstojećih novogodišnjih praznika u Domu zdravlja dr. Janoš Hadži 1. i 2. januara pojačano će raditi samo hitna služba.
Poslednjeg decembarskog dana radit će se skraćeno. Prepodnevna smena radit će do 12, a popodnevna do 17 časova. Fudbalsku akademiju TSC u Bačkoj Topoli 27. decembra je posetio Nemanja Nikolić, dugogodišnji prijatelj ovog sportskog kluba, inače osvajač Zlatne kopačke američke MLS fudbalske lige. Fudbaler Chicago Fire-a Nemanja Nikolić, rodom iz Sente, gost naše sredine, bio je pre godinu dana, a ovom prilikom je sa predsjednikom fudbalskog kluba TSC, generalnim direktorom Janošem Žemberijem i Sabolčem Palađem, obišao glavnu zgradu akademije, njene pomoćne terene, družio se sa mladim fudbalskim talentima, a predstavljena mu je i maketa centralnog stadiona akademije. Predsjednik fudbalskog kluba TSC Janoš Žemberi rekao je da je plan da se gradnja centralnog terena završi za 14 meseci, a rukovodstvo kluba se nada da će tada publika uživati u mečevima Super lige, s obzirom da je cilj TSC-a ulazak u najviši rang takmičenja. Nikolić je nakon obilaska ocenio da su u akademiji uslovi za rad vrhunski i izrazio zadovoljstvo što je u Bačkoj, odakle potiče, nikao ovakav sportski objekat. Pre godinu dana sam prvi put dobio poziv od gospodina Žembra Janoša da dođem i da posetim akademiju. Bio sam počastovan pozivom i naravno sam se odazvao. Drago mi što je i mađarska vlada puno doprinila tome da se jedna akademija izgradi ovako malo mesto kao što je Bačka Topola, ali mi je drago zbog dece koji su dobili uslove da slede svoje snove i stvarno mogu da kažem, ovo što sam sad video je fantastično, kapa dole ljudima koji su ovo uradili, ali sam siguran da ovome nije kraj i da će još puno stvari da se radi. Naravno, ima još mali korekcija koje treba da se urade, ali sam čuo planove od gospodina Žemberija, koji su mu ciljevi, koji su mu planovi za kasnije i mogu kažem sam da sam fasciniran i da mu želim i da im želim sve najbolje u tome i da sljedeće godine izbore ulazak u prvu ligu sa prvim timom i naravno svoj deci hoću da poručim da je ovo jedan san za sve njih i nadam se da će oni umeti ovo da cijene i da posle ovoga više niko ne sme da traži izgovore, pošto je sve urađeno po propisu i imaju stvarno sve uslove da jednog dana postanu profesionalni fudbaleri. Nemanja Nikolić rođen je 1987. godine u Senti, a u karijeri je posle početka u FK Senta igrao za nekoliko mađarskih klubova kao i za Legiju iz Varšave. Od prošle godine je igrač Chicago Fire-a. Za mađarsku reprezentaciju igrao je od 2013. do ove godine. U petak će prema najavama meteorologa biti još malo toplije. Na oblačenje na severu zemlje će popodne i krajem dana usloviti ponegde slabu kišu. Za vikend malo svežije. Posljednja dva dana ove godine je moguća prolazna kiša, a u novogodišnjoj noći malo susnežice u centralnim predjelima. Pred nama je, kako se obično kaže, najduža i najluđa noć. Većina sugrađana 2019. dočekaće u krugu porodice i prijatelja uz televizijske programe i prazničnu trpezu. One koji vole doček na otvorenom i opredele se za nama najbližu destinaciju, Suboticu, na Trgu Slobode zabavljaće pop rock grupa Neverne bebe. Njihov nastup počinje u 22:30 i trajaće do 1 iza ponoći. Za doček nove 2019. godine na Trgu Slobode u Novom Sadu nastupit će Magnifico i Nele Karajlić. Posle ponoći za dobru atmosferu bit će zaduženi DJ-evi Filatov i Karas iz Rusije. Za doček su spremni i kafići u našem gradu, a rezervacije za organizovane dočeke u ugostiteljskim objektima su popunjene. Bez obzira gde ćete dočekati, kolektiv informativnog centra u novoj 2019. godini želi vam dobro zdravlje, porodičnu sreću i poslovni uspeh. Naš novi susret u informativnoj emisiji je 3. januara naredne godine.